Ovih dana, gospodine Đorđeviću, u Herceg Novom održano je evropsko takmičenje u karateu gde su nastupili i naši takmičari, naši reprezentativci. Evo da kažemo više detalje o tome. Pa, u Herceg Novom je održano jedno od tri zvanična međunarodna takmičenja, pošto je svetsko, evropsko i evropsko regionalno prvenstvo. To je evropsko klubsko prvenstvo kao Liga šampiona u fudbalu. I radile su tri ekipe iz Srbije, to je ekipa Uže Srbije ili Centralne Srbije, ekipa Beograda i Vojvodine. Uroš Mijalković radio je za ekipu Uže Srbije, trebao je Kamenović Dušan, ali on se povredio, čeka operaciju kolena, od uvek smo imali po jednog, dva takmičara u toj reprezentaciji. Radio je za seniore i ono što je dobra vest da je on jednu pobedio, jednu izgubio. Prvi mesto prošli slobodno, u drugom kolu su radili sa Vojvodinom koja je prethodno pobedila ekipu Zagreba, reprezentaciju Zagreba. I pošto obe ekipe poražene od Vojvodine, radili su repasaž i nažalost i tu su naša ekipa izgubila od Zagreba, ali Uroš Mijalković je ubedljivo dobio tu borbu. Mi imamo sve te snimke. Dobro što Uroš radio na vrhunskom nivou za seniore, dobro što se Uroš ustalio u seniorskoj reprezentaciji. Pokušat ćemo ovom prelaznom roku da ga zadržimo da radi za Pirot pojedinačnu konkurenciju. Možda će raditi ligu za neki jači klub zbog interesa i njegovih i naših i srpske reprezentacije. Ono što je najbitnije je da je trajalo tri dana takmičenje, da je Uroš imao još jedan nastup na toj međunarodnoj sceni, a bile su sve ekipe, Turci, Englezi, Francuzi, znači otprilike 70 ekipa iz cele Evrope, jedno od najvećih globalnih takmičenja i videli smo da Uroš sa 18 godine već može da radi kao senior. Znači u narednih 2-3 godine je bitno da se on ustali u toj seniorskoj reprezentaciji i slobodno mogu da kažem da će ući ponovo u top 10 seniora u njegovoj kategoriji. Da li možemo da kažemo koju reč o plasmanu, sve ukupan nastup naših? Pa ono što je dobro, Uža Srbija je izgubila, ali je Vojvodina došla do finala i to je vrlo značajno za Karate Federaciju Srbije. Ne znam šta su radili u finalu, to je bilo zadnjeg dana, to nismo gledali, ali jedan region kao što je Vojvodina biti u finalu Evropskog prvenstva, to samo kazuje da je naš srpski karate u samom svetskom vrhu.